Simona Tancić. Đorđe Rančić. Aleksandar Đorđević. Znači, on je iz Kijaškog ili iz... I moj tak ja se žao. Nađa Antić. Borovički sportovi. Marko Pešić. Danica Gogos. Lazar Branković. Nikola Lilić. Jovan Delčar. Mihajlo Madić. Nađa Panić. Katarina Timčić. Lazar Filipović. Dimitrije Mijalković. Luka Vasov. Željko Milošević. Uroš Jović. Nemanja Pešić. Ognjen Ignjatović. Lazar Benković. Uroš Mijatović. Jovana Veljković. Ivana Krstić. Marko Davidović. I Anastasija Ćirić.